dajte prije nego što vam dam odgovor na ovo pitanje da i sa vama i sa prisutnim u sali podijelimo informacije i da kažemo evo neku ocjenu rezultata koje smo imali bez obzira na ovakvu politiku koja je rezultirala povećavanjem stopa i PDV-a i akciza i imali smo neka druga opterećenja. Mi smo imali situaciju da to posmatramo sa distance, da rukovodeći se samo aspektima povoljnog i kvalitetnog poslovnog ambijenta, bojim se postaknemo eroziju našeg finansijskog i ukupnog ekonomskog sistema. Znači, mi smo bili država, odnosno vlada je bila u potrebi da nađe odgovor na takvu situaciju. Mi smo morali da kreiramo mjere koje su istovremeno bile i na prihodnoj, ali i na rashodnoj strani. Više se ne sjećam u prvoj godini da koliko je to bilo, 127 miliona eura su te mjere morale ukupno da daju rezultate. I mi smo pokušali da nađemo jednu srednju liniju koja neće ugroziti poslovni ambijent, koja neće zaustaviti investicije, a istovremeno obezbijediti održivost javnih financija i unaprijediti našu makroekonomsku stabilnost. Iz onoga što sam vam na početku rekao, mi smo uspjeli. Znači, mi smo zaista uspjeli. Crna Gora je danas investiciono planetarno poznata zemlja. Evo i radujemo se i novim velikim interesovanjima ne samo američkih investitora koji su ovdje, nego i drugih. Juče sam imao prilike da primim jednu renomiranu američku kompaniju koja se bavi pitanjem unapređenja sistema zdravstva. Mi smo se kvalitetno pozicionirali na međunarodnom finansijskom tržištu kao rezultatom ovih mjera. Vidjeli ste da smo imali najbolju emisiju euroobveznica od kad Crna Gora izlazi na međunarodno finansijsko tržište i u pogledu kamate i u pogledu ročnosti. Vidjeli ste da smo na osnovu garancije Svjetske banke za kredit koji također treba da koristimo za refinansiranje javnog duga na 80 miliona dobili ponudu za kredit od 250 miliona, znači tri puta veću nego što je garancija Svjetske banke. Dakle, dvije trećine tog kredita je rizik zemlje, a ne i nije obezbijeđeno garancijom Svjetske banke. Što znači da smo mi izgradili povjerenje, da investitori vjeruju u nas. Znate kolika je bila ponuda sada kod emisije euroobveznica? Ponuda je bila od 1,5 milijardi za Crnu Goru. To govori da smo mi zavrijedili poštovanje, da smo izgradili ambijent investicioni u koje vjeruju investitori i da mi se ne naljutite, nije ključno pitanje za razvoj zemlje, valorizaciju resursa i poslovanje u zemlji samo poslovni ambijent i odmjerene i pouzdane regulatorne reforme. Ništa nam ovo ne bi koristilo ili da smo spustili PDV ako bi Crna Gora bila u političkoj i bezbjednosnoj nestabilnosti. Nijedna reforma, nijedna stopa poreza ne bi koristila duplo manja od ove za posticanje razvoja ekonomije i rasta ako imamo političku i bezbjednosnu nestabilnost. A mi smo obezbijedili i političku i bezbjednosnu. Ulaskom u NATO mi ne samo da smo obezbijedili, nego smo je učinili održivo, vjerujem za sva vremena. Tako da smo mi radili na više polja. I znam da to nije prijatno za vladu da uvodimo nova opterećenja, jer mi gubimo na političkom rejtingu i to na sljedećim izborima može da građani mogu da nas kazne, ali mi ne smijemo da se rukovodimo tim principima, mi moramo da donosimo odluku u interesu države. I nemojte zaboraviti da mi nijesmo, da smo mi oporezovali potrošnju uglavnom, da smo porezovali potrošnju, mi nijesmo povećali ni porez na dobit, nijesmo porez na dohodak, porez i doprinose druge. Znači, mi smo oporezovali potrošnju, što znači da smo mislili o vama i o poslovnom ambijentu i uslovima vašeg poslovanja. I želim da vam se zahvalim na ove kritike i upozorenja, prihvatam veoma svjesno i veoma odgovorno i ne ljutim se na njih, nego nas postiču sve na dalja kvalitetna promišljanja. Ali ovaj uspjeh naše ekonomske politike koji je vlada ostvarila u 2017. godini i koji se nastavlja u 2018. godini. Mi imamo rast industrijske proizvodnje u prva tri mjeseca 2018. godine 39%, u prehrambenoj industriji 17%,
Imamo za 3 mjeseca negdje rast u turizmu oko 30%. Imamo rast u šumarstvu, u drvopreradi, u vađanju ruda, preradi kamena. Ja vjerujem da ćemo mi prebaciti i bio bih nezadovoljan ako ne prebacimo projekcije o rastu ekonomije od preko 3% u ovoj godini. Prva 3 mjeseca pokazuje ćemo te projekcije prebaciti. Da se vratim, da ne zaboravim, nije to samo rezultat naš, to je naš zajednički rezultat. Svih vas ovdje koji sjedite, vaših kompanija, vašeg menadžmenta, vaših zaposlenih, i ja taj uspjeh i taj rezultat dijelim sa vama. Zahvalan sam na razumijevanju i na podršci i na partnerstvu i želim da još snažnije radimo na tome u ovoj godini, a ja vjerujem i u ostalim godinama mandata ove vlade. Dakle, razumijem vašu brigu, razumijem ograničenja poslovanja vaših kompanija zbog ovih opterećenja, posebno akciznih roba, ali sam vam i zahvalan na jednom visoko, na kažem, jednoj diskreciji u pogledu ispoljavanja tog vaše nezadovoljstva i rizika koji imate.